U opštoj bolnici Atlas iz Beograda, ekspertskoj ustanovi u oblasti hirurgije, posebno poznatoj po svojim metodama u ortopediji i traumatologiji, značajno mesto zauzimaju i pojedina inovativna rešenja i zahvati. Naša bolnica može da da sve usluge što se tiče ortopedije, ortopedske hirurgije i traumatologije, s tim što se baziramo za sada na malo modernim stavovima u ortopedskoj hirurgiji, to znači da radimo rešavanje problema sa hrskavicom. Mi smo jedna od bolnica koje su u multidržavnoj studiji za rešavanje hondralnih defekata, pogotovo kod mlađih ljudi. Istovremeno smo jedini u Beogradu koji rade matične ćelije iz koštane srži, odnosno iz spongiozne kosti. Danas ćemo raditi jedan defekt veliki podlaktice, koji je povreda vatrenim oružjem od pre 2 godine sa jednim velikim defektom koštane mase. Tu ćemo koristiti njegov graht sa kriste i koristit ćemo onda popunjavanje ostalog dela koštanog defekta sa matičnim ćelijama koje ćemo uzeti iz grebena karlice. Inače, matične ćelije uzimamo sa 3 mjesta. Uzimamo iz sva kolena, sa ramena i sa kriste. Do sada smo to objavili u više radova na zvaničnim kongresima i među vodećim smo na Balkanu što se tiče toga. Znači, u staroj Jugoslaviji samo Slovenija i mi radimo takvu tehniku za sada. A što se tiče ostale patologije, znači mi zbrinjavamo maltene 99% ortopedsko-traumatoloških pacijenata, uključujući i kičmu, spinalnu hirurgiju, povrede kičme, implantate, povrede kod starijih, kod mlađih ljudi, a najveći broj za sada imamo kod mladih sportista gdje radimo artroskopske intervencije koje su, kao što znate, bez reza, radi se kamerom sa 1 dan ležanja samo i oporavak je mnogo brži.